Današnji videorad počinjem sa demantijem vesti objavljene u mom prethodnom videoradu da je Vojska Srbije dobila modernizovane sisteme trupne PVO Pancir S1M kupljene u Rusiji. Ta informacija se ispostavila kao netačna, ali ono što je verovatnije je da je Srbija uspjela da nabavi delove, odnosno podsisteme modernizovanog sistema protivvazduhoplovne odbrane Pancir S1M za modernizaciju jedne baterije hibridnog sistema PVO Pancir S1E koji Vojska Srbije koristi već par godina. Naime, kako je to predsjednik Srbije već najavio februara prošle godine u Nišu na taktičko-tehničkom zboru povodom državnog praznika Sretenje, radi se na projektu modernizacije 6 lansirnih vozila sistema Pancir S1E na standard Pancir S1M. Prvo je bilo reči da će se to uraditi uz pomoć ruske opreme koju bi isporučio ruski proizvođač ovog sistema PVO, a zatim je izjavljeno da ako to ne bude bilo moguće, da će se uraditi sopstvenim snagama u Srbiji. Po poslednjim dostupnim informacijama, verovatno se uspelo u nameri da se delovi sistema Pancir S1M i određena količina raketa ipak nabavi iz Rusije za modernizaciju sistema PVO Pancir S1E, a po opet opisanoj šemi nabavke ovakvih sistema iz Rusije za naoružavanje borbenih sistema koje koristi Vojska Srbije. Ovu šemu isporuke kupljenog naoružanja iz Rusije preko drugih i trećih zemalja kao fiktivnih end-usera sam već opisao u slučaju nabavke daljinski upravljanih oružnih stanica 32V01 ruske kompanije Burevestnik za naoružavanje borbenih vozila pešadije Lazer 3M. Inače, to je postala već standardna praksa u svetu da se zaobiđu kontramere postavljanja američkih sankcija po zakonu CATS-a kupcima ruskog naoružanja ili sankcije zapadnih zemalja usmjerenih prema određenim proizvođačima, a najčešće onima iz Rusije. Inače, sam sistem bliske PVO Pancir S1M je doživao konstantnu evoluciju kao što sam to već opisao u svom radu o ruskoj modernizaciji ovog hibridnog sistema PVO na osnovu iskustava ruske vojske u njenoj specijalnoj operaciji u Ukrajini, koji možete pogledati klikom na link u gornjem desnom uglu ekrana. Ako Srbija uspe da izvrši modernizaciju svojih 6 samohodnih lansirnih oruđa sistema PVO Pancir S1E, onda će imati taktičko-tehničke karakteristike koje sam naveo u svom prethodnom videoradu o hibridnom sistemu PVO Pancir S1M. Ruski predsjednik Vladimir Putin je krajem decembra 2022. godine posetio konstruktorski biro AG Šipunova kada je prikazana nova verzija raketnog sistema Pancir S1M koji je nastao na bazi iskustava ruske vojske iz konflikta u kojima i danas učestvuje, a trebao je da se koristi za obaranje raketa ispaljenih iz američkog samohodnog višecevnog lansera raketa na točkovima HIMARS i guseničnog lansera raketa M270 MLRS, kao i protivradarskih raketa AGM-88 HARP ispaljenih sa ukrajinskih aviona MiG-29 i Su-27, a u poslednjih par godina i od krstarećih raketa i taktičkih balističkih projektila. Kada se analizira nova verzija sistema PVO Pancir S1M, uočavaju se samo manje razlike u odnosu na prve verzije familije sistema PVO Pancir S. Broj raketa sa 12 na starijim verzijama Pancira S1 je na verziji Pancir S1M povećan i zavisi od kombinacije upotrebljenih raketa kojih može biti do 48 ako se koriste samo najmanje rakete u borbi protiv dronova. Na povećanje broja raketa ovog sistema PVO je uticalo njegovo angažovanje u dejstvima u sukobima danas, gde je borbeno iskustvo pokazalo da su pojedini hibridni sistemi PVO koji su delovali samostalno jako brzo u borbi posle trošenja granata i raketa postali laka meta prilikom zamene borbenog kompleta. Borba protiv dronova i bespilotnih letelica na srednjim visinama, pre svega protiv turskih Bayraktara TB2, je postala konstantna. Povezivanje lansirnih i drugih vozila u okviru baterije ostvaruje se kablovima ili radiovezom, koja je pak manje sigurna za komunikaciju od kablova. Osim postojeće rakete 57E6, dodata je raketa manjih dimenzija za borbu protiv manjih dronova i bespilotnih letelica.
Ova nova raketa, kako se tvrdi, ima brzinu od 5 maha, odnosno oko 6000 km na čas, dok raketa koja se od početka upotrebe ovog sistema PVO koristila, 57E6, ima brzinu leta od 1300 metara u sekundi, odnosno 4680 km na čas. Novi ruski sistem PVO Pancir S1M koristi rakete sistema Pancir S1 57E6 dometa do 20 km, kao i nove rakete dometa do 40 km 57E6M, koje zbog korišćenja starijeg osmatračkog akvizicijskog radara kao na Panciru S1 deluju na daljinama do 30 km, a upotrebljava i nove rakete koje su označene 19YA6 dometa 5 do 7 km. Malogabaritne rakete su potpuno nov proizvod i namenjene su dejstvu na dronove veoma malih odraznih površina, minobacačke granate i projektile iz višecevnog lansera raketa. Pancir S1M obično nosi kombinaciju 10 raketa 57E6 starijeg tipa ili rakete 57E6M novijeg tipa povećanog dometa, kao i 8 malogabaritnih raketa 19YA6 u medijima nazvane Ekser. Zato je moguće samohodno lansirno vozilo naoružati umjesto sa jednim standardnim transportnim i lansirnim kontejnerom sa 4 manja, pa je moguće da ova lansirna vozila ili deo borbenih vozila baterije Pancir S1M popuniti sa samo 48 malogabaritnih raketa 19YA6. Zato ukupan borbeni komplet raketa nove verzije Pancir S1M zajedno sa vozilima za prevoz i pretovar raketa iznosi 48 raketa, a cijela baterija Pancir S1M može da ispali do 96 projektila i da gađa do 24 cilja u vazduhu istovremeno. Maksimalni domet sistema PVO Pancir S1M po daljini je povećan na 30 km, što je 50% više od verzije Pancir S1. Pancir S1M ima osmatračko-akvizicijski radar dometa oko 50 km. Ovaj sistem PVO je osim postojećih raketa dobio i novije 57E6M dometa po daljini 40 km, a po visini 17 km i u ovom slučaju ima kombinaciju raketa. Ono što je veoma važna novost je što se na ovaj način dodatno obezbeđuje borbena žilovost i povećava mogućnost suprotstavljanja napadima rojeva dronova, bespilotnih letelica ili nevođenih raketa Zemlja-Zemlja. Novost kod novih raketa 57E6M jeste da u određenoj meri imaju mogućnost dejstva na balističke ciljeve, kao i na ciljeve u vazduhu koji lete hipersoničnom brzinom. Što se tiče vozila na koje je postavljen sistem Pancir S1M, u pitanju je Kamaz 53958, unapređena verzija kamiona Kamaz, na koje je postavljen sistem PVO verzije S i S1. U pitanju je novo transportno borbeno vozilo, a njegova visina je znatno smanjena jer je često uticala na nestabilnost i prevrtanje pri većim brzinama, dok je procedura izlaska na vatreni položaj ostala ista. Zaštita posluge ovog sistema PVO je takođe poboljšana. Borbeni sistem je smešten na vozilu koji čini šasije kamiona Kamaz 53958 Tornado, pogona točka 8x8 i nosivosti do 25 tona. Kabina posluge je nešto malo više udaljena od samog radarskog i borbenog kompleta, jer je vozilo duže nego kod Pancira S1, a kabina je spojena sa oklopljenom kamionskom kabinom Tajfun K, koja može da izdrži pogodak oklopno probijajući zapaljive municije i snajperske puške Dragunov. Novi sistem PVO Pancir S1M za vojsku Srbije po mnogim taktičko-tehničkim karakteristikama nadmašio hibridni sistem PVO Pancir S1 od koga je nastao i da je očigledno prerastao u kategoriju sistema PVO srednjeg dometa, a koji svojim topovima može da gađa ciljeve i na vrlo kratkim dometima. U vojsci Srbije se ovaj modernizovani sistem trupne PVO koristi u zaštiti raketnih sistema PVO višeg ranga, kao što je kineski FK-3 i marševe tehnike i ljudstva, kao i pozicije kopnene vojske Srbije prilikom izvođenja dejstava. Sve u svemu modernizacijom savremenih PVO sistema kao što je Pancir S1
Vojska Srbije je dobila značajno unapređenje u formiranju PVO kupole, odnosno slojevite PVO zaštite svog vazdušnog prostora.